Državni kredit sa Evropskom investicijskom bankom donijeće nove kilometre autoputa Bosni i Hercegovini. Ugovor o zajmu potpisao je državni ministar financija sa predstavnicima EBRD-a na period od 15 godina. Danas smo potpisali sporazum o zajmu u ukupnom iznosu od 180 miliona eura za projekat koridor 5C dio 3, koji se odnosi na izgradnju dvije dionice autoceste i gradnju tunela. Prva tranša će biti odmah na raspolaganju, a druga tranša od 60 miliona eura biće stavljena na raspolaganje sljedeće godine i iskorištena za izgradnju dionice kod Mostara. Evropska unija je naš strateški partner u izgradnji koridora 5C i veoma smo zadovoljni što su iz Fonda za Zapadni Balkan odobrena značajna grant sredstva za ovaj kredit. U Federaciji će prema međunarodnim standardima biti izgrađeno ukupno 15 novih kilometara autoputa na tri dionice, a koristit će se i konsultantske usluge i tehnička pomoć. Kako je najavio ministar komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine Ismir Jusko, do kraja godine uz kredit će biti odobrena i sredstva Evropske unije u iznosu od 11,8 miliona eura za glavni infrastrukturni projekat u Bosni i Hercegovini Koridor 5C. Izgradnjom novih saobraćajnica Bosna i Hercegovina se otvara ka evropskim tržištima, ali i ojačava svoju regionalnu i međunarodnu integraciju. Prenosimo direktne poruke iz Brisela i ovim šaljemo jasan signal i Bosni i Hercegovini i zemljama Zapadnog Balkana da želimo da budete dio naših mreža povezivosti, naše infrastrukture i kompletne mreže Evropske unije. Koridor 5C je ogranak petog panevropskog koridora ukupne dužine 700 km, koji će povezivati Mađarsku i Istočnu Hrvatsku sa Bosnom i Hercegovinom i Jadranskim morem. Najduži dio ove autoceste prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu, a ova cesta će ujedno biti i najkraća veza između istočnih i južnih dijelova Hrvatske.